Poštovani gledalci, pratite Svike dana, slede najvažnije vesti. Deset godina od pogroma nad Srbima na Kosovu i Metohiji, u kome je 16 Srba ubijeno, na stotine povređeno, 4000 proterano, a uništeno više od 1000 kuća, crkava, manastira, svetinja. Zgrada Zavoda za hitnu medicinsku pomoć bi u narednom periodu mogla da bude izmeštena, jer, kako kaže direktor Univerzitetskog kliničkog centra Zoran Perišić, nije ni logično da bude pored urgentnog centra. Njenim izmeštanjem prostor na kom se sad nalazi pripao bi kliničkom centru. Preventivni pregledi i ove subote u Niškom domu zdravlja. Interesovanje građana i dalje veliko. U Nišu održan 25. festival Zlatna pčelica u organizaciji javno-predškolske ustanove Pčelica. Ovaj festival do sada je iznedrio brojne pevače kojima je muzika postala životni poziv. Vreme sutra, pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Pre dve decenije, 17. i 18. marta 2004. godine na Srbima Kosova i Metohije, dogodio se pogrom u kome je 16 Srba ubijeno, na stotine povređeno, 4000 proterano, a uništeno je više od 1000 kuća, crkava, manastira i svetinja. Etnički motivisana erupcija nasilja Albanaca nad kosovsko-metohijskim Srbima izazvana je osim strahovitom mržnjom, medijskom kampanjom koja je prikazivala da su albanski dečaci navodno naterani u Ibar. Izveštavanje albanskih medija bilo je tendenciozno i sasvim neistinito. Tokom svojevrsne kristalne noći, kako se izrazio jedan od zvaničnika KFOR-a, marta 2004. godine, nad Srbima, njihovim domovima, imovinom, svetinjama i spomenicima, sa Kosova i Metohije proterano je, koliko se zna, 4012 Srba. Posledica je bilo trajno proterivanje. Znatan deo žrtava bili su nedavni povratnici, uglavnom iz 2003. godine. Martovski pogrom 2004. bio je zapravo drugi veliki pogrom koji su lokalni Albanci počinili nad Srbima Kosova i Metohije u novijoj istoriji posle onog po agresiji NATO-a na Srbiju, odnosno Jugoslaviju 1999. godine. Tokom juna 1999. godine izgnano je u prisustvu međunarodnih vojnih snaga približno 250.000 Srba i drugih nealbanaca. Tokom nasilja na Kosovu i Metohiji 17. i 18. marta 2004. ubijeno je najmanje 27 osoba, od kojih 16 Srba, dok je 11 albanaca život izgubilo u obračunu sa pripadnicima međunarodnih snaga bezbednosti. Pogrom je istovremeno trajao širom Kosova i Metohije. Sve srpske kuće u selu Svinjare kod Vučitrna spaljene su. U Peći je napadnuta i kancelarija Ujedinjenih nacija, kao i obližnje kuće Srba povratnika u naselju Belopolje. Novinari sa Kosova i Metohije rekli su povodom 20-godišnjice pogroma 17. marta 2004. godine da i dalje otkrivaju šta je sve u životu Srba na Kosovu i Metohiji tada uništeno u državnom, kulturnom i duhovnom kontekstu. Šta se tog 17. marta zaista desilo i danas, posle 20 godina, teško je objasniti. Organizacija koja izgleda savršeno, a nema vođu. Sistem koji ide i pred sobom nepogrešivo nalazi ono što je srpsko i uništava. Za 17. mart je potrebna nauka. Za 17. mart su potrebne različite discipline koje će proučavati šta je to sve u našem životu, u našem kulturnom, državnom i duhovnom kontekstu uništeno, rekao je novinar i pisac Živojin Rakočević. U planu je izmeštanje Niške hitne pomoći kako bi prostor na kom se sada nalazi pripao Univerzitetskom kliničkom centru, kaže direktor profesor dr. Zoran Perišić. On podsjeća i da će se nova zgrada ginekologije i dečje klinike graditi na prostoru novog kliničkog centra. Hitna pomoć bi u narednom periodu trebala da bude izmeštena jer, kako kaže direktor Univerzitetskog kliničkog centra Zoran Perišić, nije ni logično da bude pored urgentnog centra. Njenim izmeštanjem prostor na kom se sada nalazi pripao bi kliničkom centru. Kad pogledate na
u građevinskim planovima novi klinički centar vidite jedno šafirano polje koje ne pripada kliničkom zdravstvu, to je hitna pomoć. Sa ekipama iz Ministarstva zdravlja razgovarali smo o izmeštanju hitne pomoći i vrlo brzo da bi ceo taj prostor pripao kliničkom zdravstvu. S druge strane, ima i logike, da budemo iskreni, da hitna pomoć ne bude uz urgentni centar. Ima i logike, medicinske logike, da bude na nekom drugom mestu. U okviru novih planova nalazi se i izgradnja nove zgrade ginekologije i dečije klinike, kao i nove onkologije i poliklinike. Ono što je meni predočeno je da će se nova zgrada ginekologije i nova zgrada dečijih klinika graditi u prostoru novog kliničkog centra, tamo gde već postoje građevinske dozvole i gde ne bi bili opterećeni za čekanje za neke nove papire, za neke nove dozvole. U projektu eksproprijacije i prostor u okruženju kliničkog centra, gde po nekim planovima nešto što je moglo da bude realizovano ne sutra, ne preksutra, nego u narednih 5 do 10 godina, bit će sigurno priča o novoj onkologiji i priča o poliklinici. Kako kaže Perišić, u ovom trenutku radi se na sređivanju lifta na nefrologiji, što će biti završeno u narednih mesec dana. U planu je i nabavka novih instrumenata za minimalno invazivnu i vaskularnu hirurgiju, kao i novog sternotoma za grudnu hirurgiju. Sve to biće urađeno bez pomoći ministarstva, već iz sopstvenih sredstava, ističe Perišić. Kao i prethodne tri godine ovog vikenda, Niški dom zdravlja organizovao je besplatne preventivne preglede za građane Niša. Roditeljima je na raspolaganju jedna divna mogućnost, a to je da samo jednim odlaskom u školu dobiju informacije i preko platforme e-upis upišu svoju decu u prvi razred. To su sva deca koje imaju od 6,5 do 7,5 godina na dan, odnosno u periodu upisa, rekla je ministarka prosvete. Prema njenim rečima, škole i roditelji imaju jasna i detaljna uputstva za upis dece u osnovnu školu koji kreće 1. aprila. Načelnica pedijatrije Doma zdravlja Savski Venac, Marija Golubović, rekla je da su u toku i sistematski pregledi kako bi se utvrdilo da li su deca spremna za polazak u prvi razred. Sistematski pregled je u stvari pregled deteta da se vidi da li je zdravo i da li je spremno za polazak u prvi razred. To obuhvata pregled pedijatra, laboratorijske analize zajedno sa urinom, pregled specijaliste, navela je Golubović. Ističe da je poželjno da se deca revakcinišu pre polaska u školu kako bi bila zaštićena i da bi se, kako kaže, podigla kolektivna svest o zaštiti pojedinca i okoline u kojoj će dete boraviti. Vakcine koje su obavezne i koje su deca već primila su četvorovalentna vakcina protiv difterije, tetanusa, velikog kašlja i dečije paralize i trovalentna vakcina, to je MMR, protiv malih boginja, zauški i rubeole, navela je Golubović. Ona kaže da su sistematski pregledi dece počeli od sredine januara i da su pregledana deca uglavnom spremna za polazak u školu. Pedijatar prati svako dete od ranog uzrasta, a od kada dođu na prvu mesečnu kontrolu i shodno tome prati se taj rast i razvoj. Ukoliko u tom periodu dete ima poteškoće u savladavanju nekih osnovnih svakodnevnih veština, šalje se defektologu, a ako ima poteškoće u govoru, šalje se logopedu, tako da kada dođe vreme za polazak u školu, mi već znamo da li ima neki poteškoće, objasnila je Golubović. Dodala je da ukoliko se utvrdi da dete ima opravdane poteškoće, upis u prvi razred se može odložiti, o čemu odlučuje posebna komisija. U Nišu je sinoć održan 25. po redu festival Zlatna pčelica koji organizuje javna predškolska ustanova Pčelica. Na audiciji je učestvovalo svih 30 vrtića, posle koje je odabrano 50 mališana koji su učestvovali na ovom festivalu za nemoć. Da je
reč o veoma ozbiljnoj manifestaciji mališana u Pčelici, govori i činjenica da je pripremana puna 4 meseca. Najpre je raspisan konkurs za kompozicije, zatim su odabrane najbolje, primerene predškolskom uzrastu. Radili smo jednu veliku audiciju u svih 30 vrtića i nekako smo došli do toga da ovde imamo oko 50 mališana koji pevaju u horu i kao solisti. Svi smo spremni, 4 meseca radimo sa njima, vaspitači, umetnički direktor, gospođa Dubravka Stošić i svi mi koji smo potpuno posvećeni ovom festivalu. U žiriju su dobri poznavaoci muzike koji se rukovode kriterijumima koji važe za dečju muziku i naravno tako biraju najbolje. Najvažnije, pored nagrada, je animiranje dece da pokažu svoje talente i usmere ih na pravi način. Ovi festivali mnogo znače deci. Pre svega, deca na ovaj način pokazuju svoje talente koje mi prepoznajemo, a kasnije se naravno oni neguju. Inače, ovim deca dobijaju na samopouzdanju, uče se grupnom radu, uče se da je potrebno puno truda i puno rada da bi došli do nekih rezultata i naravno mnogi od njih kasnije postanu zvezde i bave se nekom vrstom umetnosti. Zlatna pčelica je samo jedna od manifestacija koju ustanova Pčelica priprema u okviru svog godišnjeg plana. Već na proleće sledi Plesom do zdravlja i znanja, manifestacija na kojoj veliki broj mališana pleše na stadionu, zatim sportske manifestacije, završne priredbe predškolaca i više edukativnih ekskurzija na kojima se mališani druže, ali i stiču nova znanja. Vreme sutra, pretežno oblačno, poremećeno sa kišom ili lokalnim pljuskom. Kasnije, popodne, prestanak padavine i postepeno razvedravanje. Najniža temperatura oko 7, najviša oko 15 stepeni. Još jednom, najvažnije vesti. Dvadeset godina od pogroma nad Srbima na Kosovu i Metohiji, u kome je 16 Srba ubijeno, na stotine povređeno, 4000 proterano, a uništeno više od 1000 kuća, crkava, manastira, svetinja. Zgrada Zavoda za hitnu medicinsku pomoć bi u narednom periodu mogla da bude izmeštena, jer, kako kaže direktor Univerzitetskog kliničkog centra Zoran Perišić, nije ni logično da bude pored urgentnog centra. Njenim izmeštanjem prostor na kom se sad nalazi pripao bi kliničkom centru. Preventivni pregledi i ove subote u Niškom domu zdravlja. Interesovanje građana i dalje veliko. U Nišu održan 25. festival Zlatna pčelica u organizaciji javno-predškolske ustanove Pčelica. Ovaj festival do sada je iznedrio brojne pevače kojima je muzika postala životni poziv. Vreme sutra, pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Poštovani gledalci, pratili ste slike. Danas ostanite uz naš program.